Zbog loših vremenskih uslova, odbojkaši Pirota juče nisu otputovali u Prokuplje na meč posljednje kola jesenjeg dela prvenstva druge ligi Istok protiv Topličanina 97. Novi termin odigravanja utakmice biće naknadno određen. U devetom kolu regionalne lige Sever futsaleri Pirgosa savladali su u Knjaževcu ekipu Gurgusovca sa 5-3. Po dva gola za naš tim postigli su Ćirić i Stojiljković, a jedan Pešić. Narednog vikenda u posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva naš tim je slobodan. Potom sledi pauza u prvenstvu, a krajem januara naredne godine u Pirotu gostuje lider prvenstva Kruševački Napredak. U Nišu je minulog vikenda održan međunarodni turnir u borilačkim veštinama Balkans Best Fighters. Učestvovalo je više od 700 takmičara iz 10 zemalja. Pirotski kickbokseri osvojili su 5 medalja na ovom takmičenju. Kod pionira u disciplini kick light do 37 kg, Vuk Manić je osvojio srebrnu medalju, pobedio je predstavnike Bugarske i Bosne i Hercegovine, a u finalu je poražen od predstavnika Moldavije sa 2-1. Morao je da se zadovolje srebrnom medaljom. Srebro je osvojio i Ognjen Antić u istoj disciplini u kategoriji do 42 kg. Pobedio je dve borbe, u trećem meču je kao i Manić poražen 2-1 od predstavnika Bosne i Hercegovine. Kod juniora Saša Nikolić u disciplinama kick light i low kick ostvario plasman u finale, ostvario je po jednu pobedu, ali je zbog povrede morao da preda finalne borbe i da se zadovolji srebrnim medaljama. Dok je Miloš Vacić imao jednu pobedu i jedan poraz i pripala mu je bronzana medalja.